Već 17 godina za redom u Blacu se održava manifestacija Dani šljive, u čijoj organizaciji učestvuju turistička organizacija opštine, stručna služba za poljoprivredu, kao i sama opština Blace. Ove godine rod šljive je slabiji u odnosu na prethodnu godinu, ističe Dragan Gmijović iz poljoprivredne službe opštine Blace i dodaje da ono čime opština može da se pohvali jeste veliki broj malih sušara koje pokrivaju celu teritoriju opštine. Imamo preradu šljive u razne proizvode, znači osim suve šljive imamo malo firmi, ali je to ipak napredak, koje prerađuju šljivu u pekmeze, džemove i tako da, i druge proizvode. Normalno prerada šljive u rakiju, to je tradicionalno, imamo i neke nove firme koje su legalizovane, praktično prijavljene u APR-u i tako. Znači, nešto se dešava na bolje. Tako da ova manifestacija u principu čini uvek nešto, neki pomak u proizvodnji, u preradi, u nekom dešavanju na nivou, na višem nivou prerade. Tako da otprilike nismo zadovoljni, ali je pomak prisutan. Ministarstvo poljoprivrede Srbije raspisalo je konkurs za dobijanje podsticaja za razvoj ruralnog turizma. Gmijović kaže da u Blacu postoji interesovanje, jer je već nekoliko gazdinstava prijavilo tu delatnost. To je nešto novo, novina, ima interesovanja, ima domaćinstava, imamo nekoliko gazdinstava praktično koje su prijavila turizam u okviru gazdinstva. Tako da još uvijek nismo neki veliki pomak, ali se nešto dešava. Znači imamo neke ponude, to malo teško kreće u našem kraju, ali nekoliko gazdinstava su prijavile tu delatnost, prijavila, tako da mislim da je tu budućnost. Gmijović pozdravlja potez ministarstva jer predstavlja mogućnost da ljudi sa sela ponude svoje proizvode i na kućnom pragu. I to je jako lepo, ministarstvo je to odradilo odlično, to postoji više godina, ali odziv je tek počeo kod nas. Mi malo kasnimo u tome, ali jako dobro i velika mogućnost za ljude koji su na selu, koji imaju prostora da ponude praktično turističko. To je turizam koji je u razvoju. To je jako dobro. Prodaja poljoprivrednih proizvoda na kućnom pragu, to je nova mogućnost, nova šansa za naš seoski turizam, odnosno za naše gazdinstva koja imaju neku ozbiljnu nameru da se bave tom poljoprivrednom proizvodnjom i ponudom na tržištu.